Kako nam je rekao direktor opšte bolnice Pljelja, dr. Saša Grbović, u februaru je rođeno svega 11 beba, a ukupno od početka godine u Pljevačkom porodilištu rođeno je 28 beba. Prošle godine u opštini Pljelja rođene su 174 bebe, ali zato umrlo je čak 452 ljudi, što znači da je više od deceniju stopa mortaliteta u Pljeljima preko 200. Takvu stopu mortaliteta nema ni jedan grad u regionu, a rijetko je naći sličan primjer u Evropi. Ako ovom broju dodamo još jedan statistički podatak koji je loš po Pljevlja, to je da se po migracijama na teritoriji Crne Gore u Pljevlja doselilo 105 ljude, iselilo 262, znači da po tom podatku u opštini Pljevlja živi 152 manje ljudi, što znači da nas je neračunajući odlazak u zemlje regiona ili Evropske unije u Pljevljima odnosu na 2021. godinu 430 manje. Po istom osnovu, prošle godine broj stanovnika u opštini Pljevlja smanjio se za nezamislivih 640. Ne treba zaboraviti činjenicu da je u 2021. godini od posljedica COVID-19 umrlo preko 150 ljudi. Zvaničan broj nikad nije saopšten. Prije dvije godine broj stanovnika po podacima Mostata smanjio se za 426 stanovnika. Za posljednje tri godine broj stanovnika se po zvaničnim statističkim parametrima Državnog zavoda smanjio za 1496 stanovnika. Crne prognoze da će se između dva popisa u energetskom centru Crne Gore broj stanovnika smanjiti za oko 10.000 ljudi nisu bez osnova. Građani su naveli nekoliko razloga zbog čega ljudi odlaze iz Pljevalja. Po vašem mišljenju, zbog čega ljudi odlaze iz Pljevalja? Pa najviše dolaze što nema posla, vođe i šta će drugog, Bogu brat, posla nema se, onda i zagađeno se svašta. Što nema još šta da živi ovdje. To je to. To je moje mišljenje. Hvala. Živjeli. Pa šta da kažem, mogu bi nestašica hrane. Dalje. Nema posla, nema ništa. Kako ste? Može jedno pitanje za vas. Šta treba? Zbog čega se ljudi iseljavaju iz Pljevalja? Zbog čega? Zato što je zagađeno. Ma to je opet poznato i ne treba to ni pričati. A koji je osnovni razlog? Siromaštvo. To je, tako reći, svakodnevna tema među građanima, a i među ovim koji se intervjušu kod ovaj sredstava informisanja. Osnovni su uslovi života. Uslovi života su, tako reći, nepodnošljivi i koji god odmako iz Pljevalja vidi da je na drugom mjestu mnogo bolje nego Pljevljaj. Ide svak za bolji. O, mladi ljudi, zbog čega odlaze iz Pljevalja? Pa zato što u Pljevljima nemamo uslova da bi se školovali, onda idemo u veće gradove tamo da se školujemo. Zbog zagađenosti i zbog nemanja posla. Pa nemam pojma, vjeruj mi. Znaš ti? Pa ima dosta razloga, možete reći jedno. Lova. Pošto u Crnoj Gori ništa nije nemoguće, pa ni da se odloži najavljeni novembarski popis, ali ništa. Već treba početi sa pravljenjem strategije za poboljšanje kvaliteta života u gradu, koji je prije nekoliko decenije bio grad mladih, a sada u opštini Pljevlja živi najstarija populacija u državi.